Kao što vidite, nalazimo se na održavanju četvrtog kola Premier lige BH u lovu šarana i amura na Rami, koja je eto nivoom opala, ali zadovoljila je naše potrebe da se obavi to takmičenje. Ovo je ujedno i završno kolo koje odlučuje o plasmanu ekipa koje odlaze na svjetsko prvenstvo ove godine u Mađarsku. Takmičenje je počelo u lijepom ozračju, s tim što nam je nedostaje hlada i velika je vrućina. Znači, na takmičenju učestvuje ukupno 14 timova. Bilo je u početku 16 koji su iz nekih zdravstvenih i ostalih razloga odsutni. Trenutno se sa ovim početkom takmičenja se lovi bez prekida 50 sati. Znači, završit ćemo takmičenje u nedelju u 13 sati i izvršiti proglašenje prve četiri plasirane ekipe, od kojih je jedna rezervna, a tri prvoplasirane idu direktno na svjetsko prvenstvo.